ovde na stadionu Crvene zvezde. Utakmica počinje, sa centra kreću fudbaleri Partizana. Evo sastava timova. Najpre Partizan, na golu je Stojić, Bekovi, Mašić i Ješić. U half liniji Živković, Stojković, Kaličanin. U napadu Trifunović, Klinčarski, Varga, Vukotić, Đelmaš. Prvi napad Partizana, centar šut Đelmaša i intervencija Sime Unovića. Sime Unović je dakle golman Crvene zvezde, Bekovi su Krmpotić i Jovin. U half liniji Muslin, Miletović, Jurišić, u napadu Petrović, Šestić, Radomir Savić, Janjanin i Repčić. Evo i prvog napada Crvene zvezde i prve uspešne intervencije golmana Stojića. U odnosu na sastave timova koje smo mogli da pročitamo i da vidimo u štampi, dosta izmena u ekipi Partizana. Evo Savišovci 1-0. Vukotić 1-0. Nesporazum tamo u odbrani Crvene zvezde. Iskusni lukavi Vukotić umakao je Miletoviću. Prilazio je iz pozadine i Krmpotić, ali sve je bilo kasno. Zakasnio je i Simeunović i Partizan, već u prvom minutu vodi sa 1-0. Oduševljenje, naravno, među pristalicama Partizana. Da li će ovaj gol sada uticati na fudbalere Crvene zvezde? Svakako je da će on dati krila Partizanovim igračima. I to može samo da bude povoljna okolnost, jer sada moramo očekivati dobro uspodljenu utakmicu. Šansu je imao Borovnica. Živković. Nova šansa, šutirao je Đelmaš. Jovin će baciti loptu pred gol. Velika je gužva u kaznenom prostoru. Skočio je Muslin najviše, ali nije ipak mogao dobro da zahvati loptu. Janjanin, Šestić i prečka. Muslin, Stojić i Repčić. Da vidimo, ne, nije gol. Glavina je podigao ruku, bio je offside. Savić se tamo pleo, ipak lopta kod igrača Crvene zvezde, Petrović. Sa desne strane ide Krmpotić i korner. Prvi korner, gledaoci, naravno da su to navijači, protestuju, ali nije tamo bilo prekršaja, start Klinčarskog je bio potpuno ispravan i prvi korner, Đelmaš, Vukotić i sada na levoj strani Varga, usamljeni Varga između nekolicine igrača Crvene zvezde, stigao ga je Krmpotić. Dobar pas na suprotnu stranu, tu je Trifunović, skok Varge, Muslin za trenutak, sad je to bio topovski udarac Mašića. 14. 15. minut, 1-0 za Partizan. Posle veoma uzbudljive igre u kojoj, rekao bih, Crvena zvezda ima terensku nadmoćnost, Crvena zvezda imala i u istom trenutku kada je Vukotić postigao gol i priliku da izjednači, oko 30 metara od Stojićevog gola. Kraj lopte su Petrović i pozadi Šestić, izvrstan, sjajan šut. Stojić se opružio koliko je dug, ali nije dohvatio loptu. 26. minut, slobodan udarac. Sada je to ona prava daljina sa koje majstori za ovakve situacije, za ovakve šuteve, imaju veliku šansu. Da vidimo, Petrović će šutirati. Igrači Crvene zvezde tvrde da je živi zid bliže, ali nastavlja se sve. Stojić i ništa.
Zvezde prinuđeni da se brane. Krmpotić je u kaznenom prostoru, Stojić je ispustio loptu, ništa. Pritrčao je Radomir Savić. Glavina pokazuje da je lopta u gol autu, dakle lopta za golmana Stojića. Stojić je Vukotić gubi, Šestić. Petrović sam na desnoj strani. Sada zaista propustio ono što se činilo nemogućnim. U prvom minutu Vukotić ponovo, u sredini je Ješić i Simonović, Simeunović krajnjim naporom u korner. Golman Stojić došao je Zimuc iz beogradskog zonskog tima OFK Zvezdara i iskoristio je šansu Varga. Udarac Varge i ništa. Šestić, Janjanin, i Janjanin je pokušao da cilja suprotan ugao, ali je, videli ste, ubacio lopte pravo u Stojićeve šake. Vukotić. Oboren je Vukotić. I sada slobodan udarac za Partizan. Da li će to biti ponovo Ješić, koji je pokazao nekoliko puta da ima veoma snažan udarac. Ješić i prečka. Prečka koju je pogodio Ješić. Sjajan šut, Klinčarski na poziciji levog krila. Centar šut i neverovatno šta je sada tamo propustio Varga, ali bio je i ofsajd. Jurišić, pa Krmpotić, Šestić, Savić i to je bio Repšić, 1-1. 25. minut igre u drugom polovremenu, Repšić 1-1. Bila je to mat pozicija. Odličan centar šut Šestića i neodbraniv šut Repšića. 70. minut, izjednačenje. Tak Repšić, Janjanin je na levoj strani, Janjanin, Savić, i lopta je pogodila Klinčarskog. Živković, i sada je šansa, Živković je pao, startovao je tamo, ko je to bio? Muslin, dobacio loptu Simeunoviću, Živković je pao preko Muslinove noge i glavina ništa nije svirao. Janjanin, Petrović, Šestić se već ubacio u kazneni prostor, šutirao odmah iz poluvoleja, iz okreta. Na 1-1, posle onog Vukotićevog gola, postignutog već u prvom minutu utakmice. Dakle, vodstvo Partizana došlo je veoma rano, ali kažem, sve u svemu, ovaj 68. prvenstveni susret Crvene zvezde i Partizana pružio je pravo zadovoljstvo ljubiteljima fudbala, a njih je večeras ovde na stadionu Crvene zvezde bilo 60.000. Repšić sada ima šansu, koji će ponovo odbranio, ponovo načinio podvig i korner. Evo velike šanse za Crvenu zvezdu da u poslednjem minutu osigura i 16. pobedu i 32. pobedu u prvenstvenim utakmicama sa Partizanom. A što se to nije desilo, Partizanov tim treba da zahvali još jednom sjajnom, mladom, talentovanom i požrtvovanom golmanu Stojiću.